se carstva nikad ne mogu imati. Ako jedno hoćeš, drugo moraš dati. Glode razne ptice u gnezdu jednome, jedna se osjeća na ognjištu svome, a druga je tuđin u našem modelu. Ti saznade ovo i javi na delu. Lazare, vojniče carstva Hristovoga, proslavljen od Boga jer umre za Boga. Dve se vojske biju na Kosovu polju, jedna nebo ište, druga zemlju bolju. Zavarljive oči pobedit će druga, pobedilac druga, prva joj sluga. A oči večnosti drugčiji su daju, poraz vojske neba u večnom je sjaju. Ti zna ovu tajnu i ishod joj vide, zato sad likuješ, a drugi se stide. Lazare besmrtni, savesti svom rodu, sad si car na nebu, nekad knez narodu. Ti si savest srpska što na nebu blista, što nikad za zemlju ne izdade Hrista. Blistaj, care Lazo, u carstvu nebesnom, svetli svome rodu na putu mu tesnom. Budi nauk rodu kad ga sumnja tlači, od dva duha uvek Hristov duh je jači. Od dva carstva uvek Hristovo je bolje, to nas uči Lazar i Kosovo polje. To nas uči Lazar